Danas je organiziran čarter let za manju grupu vjernika koji dolaze iz dijaspore kojima su letovi iz Sarajeva uvezani sa aerodromima u zemljama gdje žive, te kako bi se određene hadžije ranije vratila u Bosnu i Hercegovinu zbog obaveznog povratka na posao. Iz Ureda za umru i hadž poslodavcima u Bosni i Hercegovini je poručeno da imaju razumijevanja ukoliko bi bilo eventualnih kašnjenja u povratku zbog neriješenih slotova. Opreznost i apel stiže nakon što javio kompanija koja je trebala prevoziti hadži je dobila zabranu da sleti na aerodrom, te su hadžije u posljednji tren prebačene na letove druge kompanije. Mi smo kao organizatori spremni da dostavimo neku ispričnicu, odnosno opravdanje, kako te hadžije ne bi imale problema u odnosu na ostvarivanje svog radnog pravnog statusa. Preostale hadžije privode kraju svoje obaveze prema obredima hadža. Danas posjećuju i poslanikovu džamiju u kojoj se nalazi mezar poslanika Muhameda gdje se mole i klanjaju. Simboličnim kamenovanjem stubova u Mini koji prema islamskom vjerovanju predstavljaju šejtana, muslimani su potpunili obrede hadža i postali hadžije. Oni koji su već krenuli nakon obavljene pete dužnosti ponosni su što su ove godine bili u posjeti svetim gradovima. Doista nam je bilo stvarno lijepo, a pogotovo je ovo sad posebno što bi se ostalo još duže, pa bi se bilo duže i kod Kjave. Zato svima želim oni koji su ostali da se lijepo i udobno osjećaju i da iskoriste ono vrijeme koje im je dato na dar. Nemoguće opisati utiske i momente koje smo proveli ovdje, što na Arefatu, što na svim ovim svetim mjestima u oba harema. I evo, danas sumiramo rezultate i naravno i sumiramo utiske, međutim sigurno i naredni nekoliko dana i mjeseci imat ćemo šta sumirati. Čovjek mi je uvijek žao što odlazi odavde. Kamo sreće da su drugačije okolnosti u Sarajevu, da čovjek može, da je bez poslovnih obaveza ili obavezano za školu, za djecu, da ostane ovako kad se već pružila prilika. Jel? To je lijepo, blago onima koji će moći iskoristiti. Više od 2 miliona hadžija ovih dana obavilo je obrede hadža, među kojima su glavni oblačenje i hrama, boravak na Arefatu te tavaf. Iz Bosne i Hercegovine otputovalo je ukupno 1680 hadžija i hadžinica.